Dobar dan svima i dobrodošli. Danas se bavimo jednom temom koja, recimo da mnogima zadaje glavobolje. Riječ je o fiskalizaciji 2.0 i tome što ona točno znači za neprofitne organizacije. Ako je postojala misao da ste nekako izuzeti, pripremite se, jer pravila se mijenjaju. Kroz ovaj kratki vodič koji smo pripremili s našim partnerima iz tvrtke Ekopan, pokušat ćemo razjasniti sve. Pa krenimo redom. Hajdemo odmah na ono što je vjerojatno svima prvo palo na pamet. Mi smo neprofitna organizacija, fiskalizacija se na nas ne odnosi. I znate što? Dugo vremena je to tako i bilo. Ali postoji jedna mala caka koja mijenja apsolutno sve. Jedan ključni faktor može cijelu organizaciju gurnuti u jedan, recimo, potpuno novi svijet poreznih obveza. A taj okidač, to je gospodarska djelatnost. Znači, onog trenutka kad neprofitna organizacija krene s prodajom nekih proizvoda ili usluga i time postane obveznik poreza na dobit, tu se priča potpuno okreće. Odjednom to više nije samo udruga, već i porezni obveznik koji mora igrati po novim i to prilično strogim pravilama. Dobro, da bi sve ovo imalo smisla, moramo znati da zapravo pričamo o dva različita sustava. Imamo fiskalizaciju 1.0, to su one klasične fiskalne blagajne koje svi dobro znamo, i imamo fiskalizaciju 2.0. To je taj potpuno novi sustav koji nam dolazi. Razumjeti razliku između ta dva je, apsolutno ključno. Evo, pokušajmo to objasniti najjednostavnije moguće. S jedne strane, fiskalizacija 1.0. To je ono na što smo navikli. Izdavanje računa građanima, kad netko plati gotovinom ili karticom, to je taj, nazovimo ga, B2C svijet. S druge strane, fiskalizacija 2.0 je budućnost. Ona se odnosi isključivo na poslovanje između firmi, odnosno između poreznih obveznika, znači B2B i B2G. I tu je sve digitalno, sve se vrti oko e-računa. Idemo se sad baciti baš na tu budućnost, na fiskalizaciju 2.0. Jer upravo ti e-računi postaju novi i, što je najvažnije, obvezani standard. Oni će iz temelja promijeniti način na koji porezni obveznici međusobno komuniciraju. A ovo je vjerojatno i najvažniji dio. Porezni status određuje apsolutno sve. Dakle, ako organizacija nije ni u sustavu PDV-a, niti je obveznik poreza na dobit, mirna je, nema obveze. Ako je u sustavu PDV-a, od početka 26. mora i slati i primati e-račune. Ali pogledajmo ovu treću skupinu, ona je najzanimljivija. Oni koji jesu obveznici poreza na dobit, ali nisu u sustavu PDV-a. Za njih obveza stiže postepeno. Od 26. moraju biti u stanju primiti e-račun, a od 2027. ga moraju i izdavati. Jednostavno rečeno, porezni status je ulaznica za ovaj novi sustav. Hajdemo utvrditi ove datume. Ključna godina je 2026. Od 1. siječnja svi koji su u sustavu PDV-a kreću punom parom i primaju i šalju e-račune. Oni koji su samo obveznici poreza na dobit u tom trenutku počinju samo s primanjem računa. Njihova puna obveza, dakle i slanje, kreće godinu dana kasnije, točnije 2027. Zvuči daleko, ali vrijeme stvarno leti i sad je pravi trenutak za pripremu. Sad ima i dobrih vijesti. Postoji pomoć, pogotovo za onu skupinu koja postepeno ulazi u cijelu priču. Država naime nudi besplatnu aplikaciju Mikro-e-račun. To je alat napravljen baš za obveznike poreza na dobit koji nisu u sustavu PDV-a. Ali pazite, ovdje je jedan korak ključan. Potrebno je prihvatiti uvjete korištenja na portalu e-porezna i to se mora napraviti do kraja 2025. godine. Nemojte to zaboraviti. U redu. Prošli smo teoriju. Idemo sad na ono najvažnije. Što konkretno treba napraviti? Koji su koraci? Idemo na akcijski plan. Za sve u sustavu PDV-a put je vrlo jasan. Prvo, svaka usluga ili proizvod moraju dobiti svoju KPT oznaku. To je nešto kao osobna iskaznica svake stavke na računu. Zatim bira se informacijski posrednik. To je tvrtka koja će tehnički određivati slanje i primanje e-računa. S njima se sklapa ugovor, daje im se ovlast i na kraju potvrđuje se vlastita digitalna poštanska adresa u sustavu koji se zove AMES. Zvuči možda komplicirano, ali to je zapravo 5 vrlo jasnih i strukturiranih koraka koje treba proći. A sada jedna jako važna iznimka. Što se događa ako druga tvrtka plati gotovinom ili karticom? Ako se za tu transakciju izda klasični fiskalizirani račun preko blagajne, onda nema obveze slanja e-računa. Pravilo je zapravo vrlo jednostavno.
Ili fiskalna blagajna ili e-račun. Nikad oboje za jednu te istu stvar. I kad je sve ispravno poslano ili primljeno, posao još nije gotov. Dolazimo do arhiviranja. Treba zapamtiti ovaj broj. 6. Svi e-računi, bez iznimke, moraju se čuvati u originalnom elektroničkom obliku najmanje 6 godina. To praktički znači da je potrebno imati pouzdan sustav za digitalnu arhivu. Prošli smo kroz sve ključne točke. I sad je vrijeme za ono najvažnije pitanje koje si svatko treba postaviti. Promjene su stvarno velike, rokovi su blizu, a izgovora, nažalost, neće biti. Dakle, je li poslovanje spremno za 2026. godinu? Hvala na pažnji. Ako je potrebna bilo kakva pomoć da se kroz ovaj proces prođe što bezbolnije, obratite se s povjerenjem našim partnerima iz tvrtke EcoPen. S više od 30 godina iskustva oni su tu da pomognu.